Poruke koje su stigle nakon izbora u Sjedinjenim Američkim Državama su ohrabrujuće kako za našu zemlju, tako i za Evropsku uniju, a novoizabrani američki predsjednik Joseph Biden obnovit će, smatra predsjednik države Milo Đukanović, pokidane euroatlantske veze. Bio sam naravno u prilici da sa njim veoma često razgovaram i o pitanjima Zapadnog Balkana, koja su u jednom periodu bila top tema američke spoljne politike. Sjetimo se vremena Clintonove administracije. Prvi prioritet spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država je bio prostor ex-Jugoslavije. Zbog toga smo bili u prilici da češće razgovaramo i da vidim, da kažem, njegovu upućenost, njegovu zainteresovanost i njegovo razumijevanje da nema stabilnosti Evrope bez integracije Zapadnog Balkana. A bez stabilne Evrope nema ni kvalitetnog euroatlantskog partnerstva, što je dakle ne samo interes Evrope, nego interes Amerike. Đukanović primjećuje da je proces proširenja usporio posljednjih 5 godina, te da je Zapadnom Balkanu potrebna inspiracija i podstrek Evropske komisije. Nada se kaže da Evropska unija shvata da bez integracije Zapadnog Balkana nema stabilnosti na kontinentu. Tamo gdje ima manje Evrope i prisustva NATO alijanse, ima, kako kaže, više prostora za uticaj trećih strana. Zato uticaj Rusije na izborni proces u našoj zemlji vidi kao logičan slijed događaja, te da je Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori obavila važan posao za, kako kaže, ruske imperijalne interese na Balkanu. Pretenciozno bi bilo vjerovati da se sada Rusija usred sredila na Crnu Goru. Nema govora o tome. Dakle, Rusija atakuje na evropsko jedinstvo i euroatlantski sistem vrijednosti. Atakuje na jedinstvenu Evropu i atakuje na NATO. Ko god joj se u kalendaru izbora nađe na putu, ona će djelovati i primijeniti svoj model. Crna Gora je podobna jer je dio nestabilnog Balkana i zato što je mala i nedovoljno institucionalno razvijena država. Đukanović je, kako poručuje, zadovoljan porukama koje je poslala nova parlamentarna većina nakon izbora. Crna Gora ne može dobro proći u sukobu nacionalizama. Crna Gora može dobro proći jedino ukoliko nastavi evropskim putem. Samitu To Be Secure prisustvovali su i potpredsjednik vlade Dritan Abazović i predsjednik skupštine Aleksa Bečić. Ponovili su da nemaju namjeru da mijenjaju spoljnopolitički kurs zemlje. Ne može NATO, niti Evropska unija, niti bilo ko drugi da bude paravan za naše nedemokratske procese. Sporazum treba ispoštovati do kraja i mi stojimo kao političari, sticajem okolnosti kao nova vlast, zaista hrabro i složno iza toga. Nikakve poremećaje ne treba da očekujemo u narednom periodu. Ovo su neka pitanja koja su iznad partija, iznad partijskih interesa. Ovdje i partije vlasti i opozicije i svi drugi činioci društva treba da ugrade dio sebe, jer su to tekovine koje će ostati iza nas. Ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država u Crnoj Gori navela je da Crna Gora ne smije dozvoliti da padne pod uticaj Rusije ili Kine. Crna Gora ne samo da je pokazala spremnost za modernizaciju vojske nabavkom nove opreme, već je doprinos Crne Gore u sajber bezbjednosti dokaz da ne postoje mali i veliki partneri u NATO-u, već da svi daju podjednak doprinos tom savezu. Mirna tranzicija vlasti i kohabitacija pohvaljeni su sa svih važnih adresa, pa i na forumu, a predsjednik države i potpredsjednik vlade pokazali su kako to izgleda u praksi. Dobro je rado. Ova nedelja je bila baš... Očekivano živo. Podsjetimo, To Be Secure forum u organizaciji Atlantskog saveza na kojem se diskutuje o najvažnijim globalnim izazovima održava se jubilarni 10. put. Anđela Šestović, Prva televizija.